Regionalna saradnja je neophodna, pogotovo za ovaj region koji je prije činio jednu cjelinu i vrlo je važno naći modalitet da razvijamo turističku ponudu jer turisti na nekim trećim tržištima ili dalekim zemljama poput Japana, Kine, Koreje, Brazila, Amerike gledaju u stvari nas kao regiju i ono što oni žele jeste da kada dođu na Balkan da obiđu i Srbiju, i Crnu Goru, i Makedoniju, i Bosnu i Hercegovinu, Hrvatsku i Sloveniju u određenom vremenskom periodu. Stoga je jako važna ta regionalna saradnja, jako je važno šta koji turisti žele. Recimo mi imamo saradnju sa Republikom Srbijom gdje smo uspostavili jedan projekat Putevi Valtera koji je namijenjen uglavnom za kineske turiste jer znamo da njih ne interesuje niti vjerski turizam, niti toliko kulturno koliko ovo historijsko blago, odnosno pogotovo Putevi Valtera jer su oni odrasli uz taj film. I stoga idemo na mapiranje određenih mjesta ili lokacija koje će njima biti interesantne. Problemi sa kojima se suočavamo jeste prvo uspostavljanje aviolinija, ali evo Beograd je uspostavio sada direktno sa Kinom, tako da oni mogu putovati i jeste problem viza. Bosna i Hercegovina je, recimo za mnoge arapske zemlje, vidjeli smo da trend je u porastu dolaska arapskih turista i mi smo mnoge arapske zemlje, dozvolili smo im da mogu posjetiti Bosnu i Hercegovinu bez vize, isto je uradila i Srbija i Hrvatska, obzirom da Hrvatska pripada i Schengenu, tako da postoji i moguća je i potrebna je to slobodno kretanje da se obezbijedi turistima jer znamo iz prakse da oni kada dođu u Bosnu i Hercegovinu žele posjetiti Crnu Goru, Srbiju ili Hrvatsku. Također, jedan od regionalnih projekata koji je dosta poznat i koji se našao na skoro svim svjetskim časopisima jeste Via Dinarica, to je financiranje uglavnom od UNDP-a, ali recimo i federalna vlada je prošle godine financirala taj projekat i tu postoje 3 linije, bijela, zelena i plava. Plava ide duž obale Jadrana, povezuje regiju, bijela su najviši vrhovi, to je baš za one ekstremne alpiniste i sportiste, dok je zelena povezivanje Dinarida ovom, hajde da kažem, lakšom linijom. Ono što je bit tog projekta jeste prvo što on privlači turiste koji su zainteresovani za to i turiste koji duže ostaju u regiji. Potom omogućava se posao i pružamo edukaciju ljudima koji žive na tim selima ili na planinama da prodaju svoj proizvod, da prodaju svoj način života, odnosno da prodaju tu uslugu, da ostaju na tim mjestima, da ne idu u grad i slično, nego da shvate da od svog rada i svog načina života mogu zaraditi i mogu ostati tu gdje jesu. Pa svima je savršeno jasno da regionalna saradnja može doprinijeti samo dobru. Tako da na sve konferencije koje smo išli kako u Hrvatsku, tako i u Srbiju, naišli smo na dosta dobre kontakte i pozitivan stav o svemu tome, jer ukoliko vi razvijate te regionalne projekte, onda možete naravno privući velike investitore, velike hotelijere koji će doći da investiraju u sektoru turizma, omogućavate svojim agencijama da se ozbiljno bave, da uspostave zajedničku saradnju sa agencijama iz regije i evo recimo zajednički nastupaju na određenim tržištima. Tako da rekla bih da su svi, da idemo u istom pravcu, da smo svi shvatili da je regionalni razvoj nešto što je neophodno za Balkan. Pa vidite, evo i sama Bosna i Hercegovina i cijeli region ima to kulturno-historijsko blago. Ovdje su prolazile mnoge imperije, pogotovo kroz Bosnu i Hercegovinu gdje imamo, već i ovdje u samom Sarajevu ili u cijeloj Bosni i Hercegovini možete naći otiske Otomanske imperije, potom Austro-Ugarske imperije.
Imali smo veliki priliv Jevreja koji su dolazili ovdje. Ono čime se mi možemo pohvaliti u Bosni i Hercegovini jeste postojanje Hagade. To je knjiga ljubavi koja je preživjela Drugi svjetski rat na vrlo interesantan način. Potom je preživjela i ovaj posljednji rat koji smo imali ovdje u Bosni i Hercegovini. I upravo to bi recimo trebalo promovisati, da privučemo ljude iz Izraela ili Jevreje iz cijelog svijeta. Imamo pored kulturno-historijskog blaga u cijelom regionu, imamo i prirodne ljepote koje su nevjerovatne, od Jadranskog mora koje je za mene najljepše more. Evo, ja mogu reći da sam bila na svim kontinentima i plivala u mnogim morima, ali najljepše more je zaista Jadran. Imamo niz, hiljade jezera i taj planinski turizam kojim se možemo ponositi, odnosno te prirodne ljepote, još uvijek netaknute prirode koju je teško naći sada bilo gdje u svijetu, prekrasne rijeke, religijski turizam, potom hot spa, odnosno termalne vode u skoro cijeloj regiji. Imamo nacionalni park kao što su Plitvice ili naša Una, gdje ljudima samo treba omogućiti tu fluktaciju između granica, da im se ne prave problemi, da čekaju na određenim granicama kao što je to danas kada idu duž Jadranske obale pa trebaju da pređu iz Hrvatske kroz Neum da bi opet došli u Hrvatsku. Shvatimo da i strani turisti i strani investitori i svi iz dalekih zemalja gledaju regiju i bolje je da nas gledaju kao jednu regiju nego kao male odvojene zemlje. Jer za svakog investitora Bosna i Hercegovina je mala, a već region Balkana je nešto o čemu oni mogu razmišljati u pogledu tržišta, plasmana svojih proizvoda ili kad govorimo o turizmu, obilaska tih regija.